الله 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 الله. Mi smo u našem zadnjem predavanju počeli, je li tako, sa ajetom, s 30. ajetom, je li tako? O izkala roku kelim melaike. I kad je tvoj gospodar rekao melekima, spominjali smo nešto u vezi s prvim dijelom ovog ajeta. A ovdje se kaže ovo izkalerom. I kada je rekao gospodar tvoj, o izkalerom, iz u arapskom jeziku uvijek se koristi za prošlost. Elif, zal, sukun, uvijek za prošlost. A iza je uvijek za budućnost. Međutim, ponekad može doći sa iz, što se koristi u osnovi zašto? Za prošlost. Može doći glagol koji se odnosi na budućnost ili na sadašnjost. O iz jemkuru bike ledine kefalu. I kada su ti spletke ovdje, i kada su ti spletke ovdje, i kada ti prave spletke, sada je došlo. U sadašnjem vremenu. Međutim, to se misli na šta? Na prošlo vrijeme. Kao kada sa iza dođe, iza dža enasrullahi ul fet. Sa iza koje u osnovi zašto? Došlo je džae glagol u prošlom vremenu. Kada dođe Allah, misli šta? Kada bude došlo, a nije kada je već došlo. Pa se znači ovdje kaže o iz qala rabbuke, i kada tvoj gospodar reče melekima. Ko su ovi meleki kojima je uzvišeni Allah azuđe kazao? Ja neću ulaziti u ovome tefsiru u jezička ova značenja. Možda ko ne poznaje arapski jezik, može mu to biti naporno i može mu biti teško i nerazumljivo i nesvatljivo, pa da mu jedan dio predavanja tako bude težak, a to nije cilj. Pa ćemo izbjegavati, i do sada sam izbjegavao, znači ta jezička nekakva značenja koja je svakako bitna i koja daju ljepotu arapskom jeziku. Ljepotu daju arapskom jeziku. Kao primjer, nakon toga što kaže inni džaa inun fil ardi halifa. Dobro, ko su ovi meleki? Nije spomenuto ko su. Da li je to jedna skupina određene meleka, da li su to s tim meleki? Nije spomenuto, znači, pa je s toga među islamskim učenjacima došlo do velikog razilaženja u vezi s tim. O idh kale rabbuke lil melaiketi inni džaa inun fil ardi halifa. Ja ću na zemlji načiniti namjesnika. U nama kaže stvoriti. Da to znači stvoriti. Međutim, postoji razlika između stvoriti i načiniti. Postoji razlika. Stvoriti je u momentu, u trenutku. A načiniti ima nekakav šta? Ima nekakav postepenost nekakva u ostvarenju toga. I ja ću načiniti na zemlji koga? Namjesnik. Što znači da namjesnik na zemlji ima koji predvodi ljude, da to treba šta? Vrijeme. Treba postepenost. Nikakva halabuka i žurba preko noći. Da ti kažeš, sad treba sve to biti po pravdi, sve treba to biti. Kao i bilo kakav tajni rad. Bilo kakav tajni rad i poziv i tajna dava, to nema veze sa ehlusunetskom davom. Ono što daje rezultate je ono što je transparentno i što svako zna i zašto se ljudi zalažu i čemu ljudi prilaze. Sve što je tajno, niko ne zna i samo se od jedan put rodilo, kažu ljudi ujutru, sad slušajte nas, ima da vam ispričamo 20 godina naš historijat, za koga vi ne znate, sve je to bilo tajno negdje, rad, nema toga ništa. Mora biti ja. Poslanik je tako počeo je tako u Mekki, završio je tako u Medini i cijeli njegov život je transparentan, znao se šta radi i čemu poziva, sallallahu alaihi wasallam. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. Ja ću na zemlji učiniti namjesnika. Pogledajte uzvišenje Allah tebarek kada kaže وَمِنْ آيَاتِهِ
أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. I kaže od njegovih ajeta, od njegovih dokaza je to što, što vam od vas vašu drugu stvara. Stvara, halak, stvara. Jer je stvaranje, have bilo šta? Trenutku. I učinio je između vas, ođeale bejnekum, nije rekao ohaleka, učinio je bejnekum između vas milost, samilost i ljubav. Samilost i ljubav, biva li to u braku, jedan put samo padne s neba i sve, sve pokući blista, ili to ide postepeno? Kad bi rekao da je to produkt mnogobrojnih nesuglasica i svađa, ne bi smo pobježali tako. Pa nije rečeno stvorio je to među vama, supružice uzmo, onako vidjeli se, možda je dva puta vidio, međutim, samilost i ljubav trebaju šta? Vremena, pa je upotrebljen glagol dže'ale, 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 između razgledu dže'ale i halak, jel u redu? To je ljepota kuranskog jezika. Znači svaka riječ, i zato se može kazati, dobro, značenje ove riječi, ove možemo ovu maknuto staviti drugu, možeš ti maknuti, meni tebi je isto. Ali mu fesirima nije isto. I onima koji imaju ovaj ukus arapskog jezika nije isto. I učinio između vas ljubav i milost i rahmet. Ljubav i milost. Pazite kako uzvišen Allah to kazao, tabarak i ta'ala. Prvo je rekao ljubav, pa onda šta? Jer u početku braka treba šta? Ljubav. Ne može ništa bez toga. Dva puta, jel tako, ona njega svaki dan ga upita po dva puta, voliš li? I on ako to ne potvrdi, sam je sebi presudio. Međutim, nakon toga treba rahmet. Kada žena ostari i muž ostari, treba ga služiti, treba ga hismetiti, šta treba, ljubav ili rahmet? Ne treba više ljubav, treba rahmet. Vidite kako je to, učinio je ljubav i šta? I samilost. Pa ljubav, brak na početku opstaje zbog ljubavi, ona ode, ostavi svoga i babu i mamu i zaboravi cijelu porodicu, ode sa njim na kraj dunjaluka, tamo i zadovolji se sa Skype-om. Skype je dovoljno. Ostavila i otišla sa strancem koga je dva puta vidjela. Zbog ljubavi. A da je bio samo rahmet, ne bi toga bilo. Pa onda nakon toga dolazi šta rahmet, kako se razvija porodica i kako, e onda treba znači rahmet i samilost među njima, znači da jedno drugo razumiju i da smo tako. Dobro. Pa je, ja ću učiniti, kaže uzvišeni Allah, na zemlji halifu. Inni dža'ilun fil ardi halifu. Ljudi su, braću, na zemlji tri skupine. Imate vladare, imate ulemu, imate obične mase. Kad se vladari pokvare, pokvari se dunjalučki život. Nema više svoga smisla. Kad se pokvare ulema, pokvari se vjera ljudi. A kad se pokvare obična masa, pokvari se ahlak. A kad se ovo troje, znači, dovede u red, pa vladari brinu da ljudski život i njihov dunjaluk i njihovi životi i tako dalje, da je to sigurno i stabilno, i ulema brine u njihovoj vjeri da je stabilna, i oni brinu o svome ahlaku, to mi je jednako je medinsko društvo u vrijeme poslanika sa i dobre generacije nakon toga. A kako se od toga nešto kvari, tako otpada, znači, od te, šta, od te vrijednosti. Pa je ovdje uzvišen Allah rekao da će namjesnika učiniti na zemlji, koji će, znači, ljudima brinuti o njihovom dunjalu i brinuti, znači, o njihovim dunjalučkim pravima. Mi smo spominjali ovdje pitanje kako će biti, jel tako, imam, kako će biti imenovan kao imam, i spominjali smo da u tom pogledu imamo skupine ljudi koji kažu mora biti tekst šerijatski, jel tako, mora biti to napismeno, mora biti dokaz za njega. Pa su spomenuli Aliju radi Allah anhu da je jedan između ostalih koji bi trebao biti halifa nakon poslanika za ostaleme, što je stav
Rafidija. I oni su to dokazivali, spomenuli smo hadis, men kuntu meulahu fe aliju meulah. Kom ja budem zaštitnik, pa Alija njemu zaštitnik. I spomenuli smo drugi hadis u kome kaže, šta je, poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ti si u odnosu na mene kao Harun u odnosu na Musa. To spominjamo, jesu. Kaže autor ovdje dalje, kaže, kao odgovor na ono što je rekao, kaže Ali alejhi selam. Kao što je rekao Ali alejhi selam. I ovdje je u narednom tekstu tri puta spomenuo autor Alija alejhi selam. Imam Kurtubi. Ali, radijallahu anhu. Da li možemo mi kazati za donijeti salavat ili selam na nekoga od ljudi mimo poslanika, neovisno o Allahovom vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem? Predmet je razilaženje među islamskim učenjacima. Možemo li mi kazati Ebu Bekr alejhi selam? I da kažemo Ebu Bekr sallallahu alejhi ve sellem. Može li se tako kazati? Ili se ne može kazati? Razilaze se islamski učenjaci. Razilaze se islamski učenjaci. A na nama je da stežimo u nama. Oni su se razišli u vezi s tim. Pa je to prezirao imam Malik. I to je prezirao imam Ebu Hanife. I to je prezirala skupina Selefa. Oni su bili dva Sufjana. Seuni ibn Ujejne. I to je prezirao Tavus i drugi. Kažu, ne može se kazati, na primjer, Aisha alejha salam. Nego radi Allah. Imam Ahmed je tu dozvolio. I ome pitanju dosta govori šejhul Islam ibn Kajim u svome dijelu. Ima dijelo Dželaul Efham. U vrijednosti salavata na poslanika za osrme. Govorio je na tom dijelu od 628. do 664. stranice. Na nekih nepunih 40 stranica govorio je o ovom pitanju. Rahimahullahu ta'ala. I to je zadnje poglavlje u ovome dijelu. Ja nisam dio, naravno, donosi to djelo, gledamo i da čitamo šta tu piše. To mi je uzelo puno vremena. Uzet ćemo samo, kazat ćemo samo šta je zaključak šejhul Islama ibn Kajime po ovome pitanju. On je odabrao mišljenje da je dozvoljeno to donositi ako se uzima kao običaj, adet nekakav stalni, i da se odnosi, da se spominje ne samo za Aliju, nego za drugi ashab. On je odabrao to mišljenje. Jer je to dozvolio imam Ahmed i to je dozvolio to Ishak i Ebu Seur i dozvolio je to Ibn Đarir i dozvolio je Kadija Ebu Husein al-Farra, poznati ambelijski učenjak, i drugi su to dozvolili. Pa Ibn Kajim našao tu nekakvu sredinu, rahimahullahu ta'ala, iako on bio koji je bio ambelija, nije se striktno vezao za ambelijski mezheb. Kaže, dozvoljeno je da ne bude samo striktno ciljano ko? Alija da je ciljan time, nego i drugi da budu i da to ne bude adet nekakav koji se stalo znači koristi. Kažu, dozvoljeno je kazati Allahume salli ala ali Muhammed. Allahu dragi, ti blagoslovi salli, kao kada kažemo sallallahu alaihi wa sallam. Allahume salli ala ali Muhammed, Allahu dragi, ti blagoslovi Muhammedovu porodicu. Kaže, može se tako kazati, zato što kada kažemo Muhammedovu porodicu, to ulazi ko? I poslanik sallallahu alaihi wa sallam. U redu. Mi možemo svakako kazati naš poslanik i Alija, i Aisha, i Ebu Bekr, salavatu rabbi, wasalamuhu alejhim. Nije problem. Zato što je tu poslanik i oni nisu ciljani šta? Pona osobne koji su došli, ako možemo kazati, ne znam kakav je izraz, u paketu, spomenu svi zajedno, a među njima je ko? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, da kažemo samo na jednom, iako ovdje nije spomenuto Allahu dragi blagoslovi porodicu Muhammedovu, poslanik, iako nije tu spomenut po imenu, ali je spomenut u čemu? U značenju. U značenju je spomenuto. Jer mi kad kažemo tvoja porodica, ti sastavni dio čega? Tvoje porodice. Ispravno je da je dozvoljeno. Ali na način kako je rekao šejh Islam ibn Kajim. Jer je došlo kod Buhari i kod Muslima, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Allahumme salli ala
Ali Ebi Eufa. Allahu dragi, blagoslovi porodicu Ebu Eufa. Nakon što je donio zekijat poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Pa mu je rekao, upotrebio je glagol salmi. Salevat znači za njega. Pa je to dozvoljeno, ali da ne bude šta? Da ne bude adet. Da ne bude adet. Ako je adet, onda bi to izišlo, znači van okvira onda što je poznato kod ovog. Zabilježio imam Ebu Ismail al-Kadhim, poznati malikijski učenjak, ima jednu malu risalu o vrijednostima salavata na poslanika sa osrame. Ovoj risali je uradio valorizaciju šejh Albani. On je spomenuo ovdje rivajet od Ibn Abbasa, broj 75. U ovoj risali spominje od Ibn Abbasa, ima rivajet u kome se kaže Ibn Abbas, šejh Albani kaže da ovaj rivajet je ispravan. Kaže Ibn Abbas, la tu sallu salaten ala ehadin illa ala nebiji sallallahu alaihi wa sallame, walakin juda ala muslimine wal muslimati bil istighfar. Kaže, nemojte donositi salavat ni na koga osim na poslanika sallallahu alaihi wa sallame, a kaže, kada su u pitanju muslimani, muslimanke, onda im kaže, donosite istighfar. Znači, reci šta? Rahimahullah. To je bil istighfar. To je potvrđeno, znači rivajet od Ibn Abbas potvrđena kod imama Ebu Ismail al-Kadija, znači poznatog Ismail al-Kadija, poznatog znači učenjaka, koji ima jedno lijepo dijelo napisano u vezi s ovom tematikom. Pa je Ibn Abbas rekao da to šta? Da čini. Međutim, imamo hadis od poslanika da je šta? Da je to šta? Rekao. Tako da, prije da će biti da je mišljenje druge skupine islamskih učenjaka jače, međutim, ovo ograničenje koga je postavio šejhul Islam Ibn Kajim moralo bi se obzirti, jer Rafidije, oni to koriste isključivo kao simbol za Aliju, oni kažu el imam Ali, imam Alije, oni kažu kerrem Allahu vajhehu, Allah mu njegovo lice učinio svjetlim, nešto u tom kontekstu. Kerrem Allahu vajhe. Isto tako, isto kao i ova riječ, alejhi selam, kerrem Allahu vajhe. Kažu, zašto vi kažete kerrem Allahu vajhe, samo za Aliju? Kažu kažemo zato što Alija nikada nije seždu činio kipu. Svojim licem nije nikada seždu pao kipu. Kažemo, dobro, ti. To je Alija, nema nego jedan. Ali gde ti meni dokaže da je Ajša pala svojim čelom seždu na kim? Pa zašto ne kažeš kerlam Allahu vajhaha, nego kažeš da je nemoralna? Gde mi to kaže da je mu Bekr padao seždu na kim? Seždu padao kim? Dokaži mi. Osim tvoji batil rivajeta koji imaš da je mu Bekr padao i za poslanika za cijelo vrijeme i da je na vratu imao kipa, njemu činio seždu mjesto ima Allah. Jeli, ima od Musaidom ili Kedzaba, mi u rivajeti, ili tako, koje bilježe. Nađi mi rivajet da su velika skupina ostali, a sahaba nije potvrđeno da su pali kome. Kipu ikada ne sežu, da su obožavali kipu. Zašto si izdvojio samo Aliju, mimo ostali sahaba, radi Allahu ta'ala anhu ecmaîn. Pa je to, znači, problematično i neispravno, jeli, tako govoriti. Mi kažemo da je koliko god da dobili Ali, ne može biti Alija ispred dvojice šejhova, ispred Ebu Bekra i Omara. Ne može biti nikako ispred njih, pa ne može biti ispred Osmana, radi Allahu ta'ala anhu. Kako kaže Ibn Kesir u svom tefsiru, kaže, oni su preči da se to kaže za njih. Oni su preči da kažemo za njih. Međutim, ima jedan problem. U našim knjigama Islama, na brojnim mjestima je se spominje Alija Aleisa. Alija Kerramullahu vajhe. Kod ehlu sunneta. I mene je ta činjenica zabrinula. A rijetko ćete naći gdje je rijetko ili rijeđe nego rijetko da se kaže Ebu Bekr Kerramullahu vajhe. To je više nego iznimno. A za Aliju na brojnim mjestima.
Pa kada to čovjek sve analizira i vidi, teško je kazati zašto je to tako. Međutim, bojim se, nekako moje lično mišljenje, da je to došlo vremenom, knjige su prenešene, prije prenešene, pisanje. Pa kopist prepisuje. Imaju kopisti koji su bili, koji prepisuju, kome je plaćeno da prepiše knjigu. Tefsir Kurtubija štampan u ovakvih 13 tomova. Treba to sve prepisati. Znači, to je znači godine su to truda da to uradiš. Znaš to u njegovu vrijeme, pero je tako, pa slovo, pa... Znači, imaš mastilo u peru za slovo jedno, imaš za zemijsku da pišeš sa njom, je tako? I kad se potroši, promijeniš drugu za pola marke. Da su to kopisti pisali, i kad dođe do Alije, bilo poznato među ljudima da poštuju da cijene Aliju, kažu kerram Allahu oču. I da je to došlo od kopista, da nije došlo. Našto kad znamo da je naš, da je veliki broj selefa to smatrao pokudnim. Ne pokuđenim, nego ovaj da su kazali, znači da to ne treba da se izdvaja ko? Alija radi, odnosno drugi ashab. Tako da će to najprije biti da je to došlo od kopista. Da su oni to pisali, a kopisti ne znači da su bili učeni ljudi, nego su znači bili jako toga, znači. Pa vremenom može biti znači da je tašno što u jednoj ćete primjer koji jednom nađete da ima, a u drugom šta? Da nema na istom mjestu, kerram Allahu očeha. Jer to sam poredio, znači što pričam, ne pričam na pamet. Nego sam poredio različite primjerke iste knjige, u jednoj imate, piše Alija, alejhisselam, u drugoj piše samo Alija radi Allahom, ne piše ništa. Pa je onda razlika u čemu? Znači u ljudima koji su to prepisivali. U protivnom, ako ćemo koristiti za sve ashabe, ne bi smetalo ponekad kazati Ebu Bekr sallallahu alejhi ve selleme, Alija sallallahu alejhi ve selleme, ali da to iznimno bude korišteno, jer osnovi tema znači da to bude za poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme. I time bi znači možda neki način pomirili ono učenjake koji kažu da je dozvoljeno i oni koji kažu da je zabranjeno. U svakom slučaju, Alija radijallahu ta'ala anhu arda, kada se desila potvora na našu majku, Ajšu, Alija je rekao poslaniku, sa osvrame, u vezi toga, šta je rekao? Allah poslanič, koji žena ima puno. Nije rekao, da on potvrdio nešto, ili da je sumnjao, nego kaže Allah poslanič, pričaju ljudi, govore, žena ima na dunjaluku puno. Pa je to, palo je to teško Ajša. A to su iskoristili munafici da vrijeđaju Aliju. Pa su bili oni ti koji se zovu Nevasib. Nevasib su ljudi koji vrijeđaju Aliju. A šiti kažu da smo mi Nevasib, da mi vrijeđamo Aliju. Oni kažu, vi ste šta? Nasibije. Nasibije je onaj koji vrijeđa Aliju, radi Allah, ta'ala. Što naravno, jeli, što je notovna neistina, ne znam, čovjek od ehlu sunneta je uvredio Aliju, a ako uvredi Aliju od ehlu sunneta, mi mu odmah damo njegovu člansku karticu i napišemo mu, sad si u stranci Novotara, nisi više ehlu sunneta. Ovo biti ehlu sunneta, reći Aliju nikako. To je nekoj nivu. Čak onaj ko vrijeđa Moaviju, dovodi tu svoju pripadnost ehlu sunnetu u pitanje, ako je Alija vrijedio Moavije definitivno i bio bliži istini. Međutim, vrijeđate svoje poslanika, Imam Nesai kaže, Islam je jedna građevina, ima ogradu, a ta ograda su ashabi, koja štiti šta tu građevinu. A kaže, vrata te ograde je Muavija. Jer ljudi provali uvijek vrata, najlakše mu je tu. Provali i uđe. Tu žele ući, provale ogradu i preko Muavije onda dolaze do drugi ashabi. Pa je vrijeđanje Alije neprihvatljivo kod ehlu sunneta i svako zna ljubav ehlu sunneta prema Aliji radijallahu ta'ala. Ali Alija ostaje čovjek, a ne ostaje ono ili čime ga smatraju oni koji nisu na uputi ehlu sunneta. Pa kažu da je nakon toga onda poslanik sam rekao ovaj hadis, izrekao, a hadis u kome kaže Alija je u odnosu na mene kao Harun u odnosu na Musa.
iz tog razloga. Međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je rekao, nije definitivno ciljao time hilafet. To nije definitivno ciljao hilafet, zato što je Harun umro prije Musa, a bez razilaženja među islamskim učenjacima. O čemu ćemo govoriti kad dođemo do sure Al-Maide, inša Allah, govorit ćemo o tome pitanju. I gdje je ukopan Harun, priča se gdje je ukopan, kako je zabilježen, šepen gdje je zabilježen. Uglavnom, doćemo do toga, do tog pitanja. Pa nije mogao biti šta? Halifa nakon... Neko je halifa nakon Musa bio ko? Juša ibn Nun. Pa da je htio hilafet poslanik sa ovim hadisom, rekao bi ti si u odnosu na mene kao što je Juša u odnosu na Musa. Pa nije ciljan hilafet definitivno. Znači ovim rječima poslanika sa ovim. Postoji mogućnost se ciljano da si ti u odnosu na mene kao Harun u odnosu na Musa tim što je Harun ostavljao Musa da bude među njegovim narodom kad je išao razgovarati svojim gospodarom. Bio šta tu? Među njima. Pa su oni vidjeli da u Harunu nije bila ta žestina i snaga kao u Allahovom poslaniku Musa'u. Mislimo, ta pozitivna žestina. Jel? Pa su ga pokušali, ha, kjadu jak tunune. Samo me još ubili nisu. Odmah se osilo nestao, Musa odšao Musa, ala islam, i oni su odmah nasrnuli na Haruna. Pa ga je ostavio kao namjesnika, kao što je poslanik ostavljao namjesnika koga? Aliju kada bi išao njega, kao što ga je ostavio namjesnikom, jel tako, kada je krenuo na Tebuk, pa se odmah ovi kažu, a, zašto te ostavio namjesnikom? Kaže, nije mogao te nikako gledati da ideš sa njim. Ne možete vidjeti. Pa kaže, ostavio njim. Pa se Alija spremio i krenuo za poslanikom, pa kažu, Allah poslanić kaže, on tako pričaju da si, kaže, ti si u odnosu na mene kao Harun osnovu sam. Ostavljam te, znači, mojim namjesnikom. Kaže, samo kaže što nema poslanika nakon. Nema poslanika nakon. Pa je poslanik, sam samo ostavljao, međutim, ostavljaju drugi ashave. Ostavljaju i Umme Mektuma, Muezina. Ostavljaju Muhammed ibn Meslem, nakon njega da bude šta? Namjesnik u Medini kada bi poslanik. Pa nije to samo odlika i fadilet Alije, nego imaju drugi ashabi koji su ispod Alije, koji su sa njim u istom šta rangu kada je u pitanju ta odlika i ta vrijednost. U protivnom, mi imamo s druge strane, po pitanju Ebu Bekra i Omara, prenose se rivajeti koji jasno ukazuju da su oni preći za hilafet od Alije. Ako bi ti uzeo samo ovaj hadis, imamo nešto ukazuje na što po pitanju Ebu Bekra, to smo spominjali, znači u našem prošlom predavanju. Ima li vajet? Spominje se da kada je poslanik sa osvijem poslao Muaza ibn Džebela u Jemen da sudi, pa su ljudi kazali, Allah posliješ, sam neće poslati Ebu Bekra i Omara. Ko ćeš se? Muaz ibn Džebel je mladić bio. Mlad bio vreme poslanika sa osvijem. A to neće mu to smijetati. Na sudnjem danu on će biti ispred ostale uleme koliko se kamen može baciti. Ibn Asakir je zabilježio svoju povijest i predanje, do koga šejh Albani kaže da je ispravno Sahih al-Džamija, kaže da će Muaz ibn Džebel na sudnjem danu biti ispred ostale uleme koliko čovjek može baciti kamen. Ide sam, znači, zbog njegovog ilma radijallahu ta'ala anhu. Pa kažu, što ne pošleš Ebu Bekra i Omara? Kaže, Ebu Bekr i Omar, kaže, kod mene su, u odnosu na mene su, kaže, kao sluh i vid. Međutim, ovaj rivajet, autor ga je spomenuo, ovaj rivajet daje. Nije potvrđen od poslanika, znači sam u ovoj formi. Potom je autor spomenuo je nekoliko osobina prigodnih vođe koji treba da ima. Prva je osobina da bude Kurejšija. Da bude od Kurejša. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ele imetu min Kurejš. Imami su vođe, predvodi, znači od Kurejša. Ima to razilaženje među islamskim učenjacima, da ne ulazimo u ta razilaženje. Drugo je da može biti kadija. Da može da ima stepen kadije, da on može suditi sobom.
ne da za svako pitanje se mora nekome obraćati i ovaj tražiti savjetovanje, znači hoće se kazati da ne bude ono dobični ljudi, nego da bude na stepenu čega? Da bude na stepenu kadije. Treće je da poznaje vještine odbrane zemlje. Jer dužnost je da zaštiti šta? Zbog čega danas imate ovo nuklearno oružje, jel tako, ne znam, hemijsko, ovakvo, onakvo. Ljudi, samo da se šta? Da se zaštite. Ima nuklearnu bombu, da se šta? A vi svi imate nuklearne bombe u svojim kućama. A ta nuklearna bomba se zove se nije mi fasik. A to je Facebook. Facebook je nije mi fasik. I ljudi imaju nuklearnu bombu koju samo treba da aktivira i da odleti od tako. Pa se čovjek dobro će vam reći čuvati. Ono na što ne poznaje. Dobro. Treba biti šta? Poznavalac kako da zaštiti, znači, ljude. I svoje podanike. Četvrto, da se ne boji ničije prijekora u sprovođenju propisa. Da bude tu čvrst, ne da bude neko prijekora, obori glavu i šuti. Pa nemoj, kaže, nećeš kazniti toga čovjeka, on je ugledan čovjek, uradio je puno hajra. I da zbog toga, znači, prijekora ili nečije molbe da bude, znači, da udovolji nekome mimo Allahovih propisa. Da bude slobodan. Da bude slobodan. Da nije, znači, rob. Da bude musliman, to je šesto. Da bude muškarac, sedmo. Da bude zdravog tjelesnog izgleda, osmo. Znači da mu ne fali ruka, nole i tako dalje. Žena ne može biti imam muslimana, ne može predvoditi, ne može uzeti taj osnovnu funkciju bez razilaženja među nama. Razilaze se može li biti kadija u pitanjima gdje može svjedočiti. Nije šehadet, nije primjer, može li biti kadija u tim pitanjima, to je razilaženje. A da ona privati tu glavnu funkciju, to znači nije njeno. I to je više nego razumljivo. To je više nego razumljivo da žena nije znači u stanju da vodi jedno društvo na takav način. Deveto i deseto da bude punoljetan i da bude razuman bez razilaženja među lemom. I 11. zadnji uvjet ili zadnji šart jeste da bude adl. A adl je, tiče se čovjekove vjere. Da bude, znači, njegova vjera čvrsta, jaka i da nije, znači, fasik, da nije prestupnik. Ima hadis da immetukum šufa'aukum tentaziru bimen testešfi'un. Kaže, vaši su imani, oni su vaše šefađije kod Allaha. Pa pazite dobro koga uzmate za šefađije. Međutim, ovaj hadis je daif. Ovaj hadis nije ispravan. Koga je autor spomenuo, rahimehullahu ta'ala, bilježi se što tome imam, da rekutni i bilježi vam Bejheqi sa slabim lancem prenosilaca, kako kažu hadijski stručnjaci. Inna Allahe stafahu alaikum wa zadehum bestaten fil ilmi wal jismu. Allah ga je odlikovao nad vama i dao mu je veliko znanje i obdario ga velikom snagom. Znanje, prvo, i onda snaga ukazuje da je zdrav šta? Tjelesno, fizički, ne može biti velika snaga, nema ruku. Pa je time ukazano, znači da bude šta? Jer on predstavlja ljude, da ne bi bio predmet ismijavanja među ljudima, znači treba da je tako, da je razuman, da je pametan, zamislite, ima vođa ljudi, lud, ali ima on savjetnika koji ne savjetuje. Gdje dođe ljudi, cirkus sa njim spolu. Bilo je takvi, mogli ste vidjeti, jel, svega isto čega, muslimanima se svašta dešava, ali eto, i ta je priča završena. Međutim, imam ne mora biti sačuvan od greške, da ne može pogriješiti, da ne može biti pogriješiti.
ima mora biti sačuvan, znači od toga da može pogrešno prosuditi. Ne mora poznat gajb. Ne mora biti najpronicljiviji, biti najhrabriji slišan. Ne mora ništa biti od toga, nego može znači biti jedan od njih. Ne mora biti ni Hašimija. Ne mora biti od Beno Hašimija. Abu Bekr i Omer su bili Kurejši, nisu bili Hašimija. Pa ne mora biti od Beno Hašimija. Dovoljno da bude šta? Da ispuni ove uvjete. Znači, kad stavimo ove uvjete, otprilike kažemo nema ništa od toga. Uvjete imamo, a nemamo kandidata. Nije da nema, međutim, ne može se igrati, braće, sa ljudskim razumom. Svako dođe neko i upropasti državu. Lako je izazvati rat sa drugim, lako je izazvati sukob, lako je izazvati ekonomske krize. To se uradi preko noći. A da se to ponovo vrati i da ljudi žive u miru i da mogu živjeti, to kad mi možda decenje. Hoćeš da vodiš, predvodiš ljude, moraš i predvoditi i da tebi, znači, u tvom razumu nema ništa drugo nego piše, aha, narod. I da brineš o njima i o njihovoj koristi. A sebe da ostaviš po strani, da sebe zaboraviš. Pa je tu razlika između teorije i između teorije i prakse.